Put oslobođenja, put povjerenja. Bosna i Hercegovina će zatvoriti svoje granice za migrante ako to učini Slovenija i Hrvatska, poručuju službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, a kao odgovor na najave zatvaranja granica Austrije i Slovenije. Na teritoriji Bosne i Hercegovine i dalje se bilježi priliv migranata, ali nadležne institucije tvrde situaciju drže pod kontrolom. Nakon najave Austrije da će zatvoriti granice sa Slovenijom zbog migranata, isto je najavila i Slovenija. Kažu, centre na kojima bi se migranti odvajali od pravih izbjeglica treba postaviti na vanjskim granicama Evropske unije. Slovenska policija dobro štiti vanjsku šengenjsku granicu prema Hrvatskoj, a time dokazuje da Slovenija u pogledu sigurnosti ne predstavlja opasnost ni za Austriju ni za druge članice Šengena. Glavnina migracijskog pritiska se ne može i ne smije rješavati u Sloveniji. U službi za poslove sa strancima kažu kako imaju operativna saznanja da to namjerava uraditi i Hrvatska. Jedini pravi odgovor, znači onaj odgovor gdje mi razmišljamo u štabu je, znači pojačan nadzor granice, slanje dodatnih snaga na granicu sa našim istočnim susjedima i u slučaju da se dese ovakve stvari koje su najavile susjedne države, nama ne preostaje ništa nego da i mi zatvaramo našu granicu prema ovim istočnim susjedima, prema Srbiji i Crnoj Gori. Dnevni priliv trenutno je između 65 i 70 migranata. Od januara ove godine služba za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine obradila je preko 6200 migrantskih zahtjeva. Bilo je slučajeva protjerivanja stranih državljana sa teritorije Bosne i Hercegovine. U službi za poslove sa strancima kažu da je takvih bilo 927. Iako su mnogi Bosnu i Hercegovinu koristili kao tranzitno područje, ipak je na teritoriji Bosne i Hercegovine ostalo oko 1800 migranata. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, radi se o mješovitim migracijama. 20% migranata čine izbjeglice, a sve ostalo su ekonomski migranti. Smještajni kapaciteti u kantonu Sarajevo uskoro bi mogli biti riješeni. I operativni štab za pitanje migracija evo rješava i na putu je, znači, u narednih 10-15 dana da u potpunosti riješi Sarajevski kanton. Znači, znate da je u opticaju trenutno imigracioni centar služe poslove strancima, azilanski centar Salakovac i da se stavlja, znači, kasarna Ušuvak u funkciju. Zbog povećanog priliva migranata, ranije Evropska unija najavila pomoć Bosni i Hercegovini u vrijednosti 1,5 miliona eura. Broj izbjeglica i migranata koji pristižu u Bosnu i Hercegovinu se povećao i moramo djelovati brzo. Naša financijska podrška je usmjerena na osnovne potrebe i hitno pružanje smještaja, hrane i zdravstvene pomoći te obezbjeđivanja zaštite. Tako se vrijednost pomoći koju je Evropska unija obezbjedila za Zapadni Balkan popela na 30,5 miliona eura od početka izbjegličke krize.